Uz moju bih, dalje je bliže. U Tuzli je dogovoreno formiranje vlasti koju bi trebali činiti SDA, dio SDP-a, DF-a, SBB-a i Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Za ponedjeljak je zakazana sjednica Skupštine, a saznajemo da će promjena biti i u drugim kantonima. Ulazak SBB-a u vlast sve je izvjesniji u Zenici, a to otvara i mogućnost za promjenu vlasti i u Sarajevu. Politička dešavanja u Tuzlanskom kantonu pokazuju da u politici ništa nije izvjesno. Konstituirajuća sjednica Skupštine nikad nije nastavljena, jer je dogovor o većini bio nemoguć. Činjenica je da je 8 mjeseci nakon izbora pokazalo se da SDP nije u stanju formirati vlast i slijedom događaja Stranka demokratske akcije će intenzivnije krenuti u formiranje vlasti u narednom periodu. Ono što očekujemo jeste da ćemo vrlo brzo sjesti za pregovarački sto sa svim onim koji su zainteresovani. I na kraju se SDP zainteresirao, uprkos optužbama drugih stranaka, protivno stavu glavnog odbora stranke da uđe u vlast sa SDA. I to ne samo sa SDA. Kada radi se o demokratskoj fronti, SDP-u, stranci demokratske akcije, stranci za BiH i SBB-u. Da je većina neizvjesna pokazuje se na primjeru Zeničko-Dobojskog kantona, koji je turbulentni postizborni period okončao formiranje vlasti na čelu sa SDA. U vlast bi trebao i SBB. Nezvanično iz Sarajeva je kantonalnom odboru ove stranke najavljeno da pripreme dva kandidata za ministre i jednog za direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja. Trenutno u Zeničko-Dobojskom kantonu je koalicija stabilna, čvrsta, nema nikakvih problema. Na nivou, hajmo reći, centrala stranaka radi se na raznim poljima, pa evidentno je da će doći vjerovatno i do određenih prekompozicija. U kom smjeru i na koji način, zaista ne mogu vam reći tačno, ali očekivati određene promjene. Nakon iznenađujuće odluke u Tuzlanskom kantonu, na redu je Sarajevski kanton, u kojem se vodi otvorena medijska bitka vladajuće većine i SDA. Evo što kaže o mogućoj rekonstrukciji skupštinske većine i kantonalne vlade predsjednik kantonalnog odbora SDA Sarajevo. Prošli put smo najavili da idemo vrlo jasno u to i onda smo probudili neke centre moći o kojima ne bih danas govorio, koji su upjeli iz petnih sila i koristili sva sredstva da se to ne desi. Dakle, ovaj put neću najavljivati da će to biti za 15 dana, mjesec dana, ali svaki dan sa ovakvim pristupom je katastrofa. Više organi stranke otkrivaju karte, jer je promjena odnosa vlasti u kantonima reflektovana formiranjem vlasti na federalnom i državnom nivou. Nakon odluke SBB-a da uđe u vlast, nije iznenađujuće da se završeni procesi ponovo rasformiraju. Prema posljednjim informacijama iz Tuzlanskog kantona, mjesto premijera te Ministarstva pravde, financija, obrazovanja i kulture dobit će SDA. SBB dobija Ministarstvo zdravstva i trgovine. Demokratska fronta, Ministarstvo za boračka pitanja i prostorno uređenje. Stranka za BiH dobit će privredu i socijalnu politiku, a krnji dio SDP-a, MUP, Ministarstvo poljoprivrede, a za 3 glasa SDP-u se daje mjesto predsjednika Skupštine i 2 direktorske fotelje, kliničkog centra i direkcije za ceste. Predsjednik kluba poslanika SDA Bego Gutić takvu raspodjelu smatra pogubnom za njenu stranku i tvrdi da je današnjim prikupljanjem potpisa došlo do kršenja stranačkih pravila. A iz Sarajeva nešto drugačije poruke. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović čini se nema ništa protiv formiranja vlasti u Tuzlanskom kantonu. Vladu u Sarajevu vidi kao neefikasan pilot projekat međunarodne zajednice. Crvenom linijom za SDA nazvao je poštivanje ustava i vladavine zakona u slučaju NATO puta. O mogućnosti da se u većini na državnom nivou SNSD zamijeni SDS-om, kaže da SDS nema dovoljno ruku. Kada je riječ o formiranju vlasti, generalno najavio je rekonstrukcije postojećih. Mislim da će to sve ići u jednom paketu i da će taj paket postepeno da se razvije. Vjerovatno prvo u Tuzlanskom kantonu, zatim u Unsko-sanskom kantonu, gdje će u stvari okosnicu vlasti da čine evo na državi SDA, SNSD, HDZ, SDA, naravno sa SBB, DF zajedno, a onda SDA, DF, SBB i partneri na nižim nivoima vlasti i da će to u stvari da bude, kao što rekao, jedan paket koji će se čitav zaokružiti u sljedećih 3 do 4 mjeseca.